nesretno je vrijeme. Ja sam, a ja sam vrijeme, smjenjujem noći i dane, a kada budem htio učinit ću da nestane i noći i dana. U drugoj rivajetu, još jednoj znači, verziji stoji, nemojte huliti vrijeme jer Allah je vrijeme. Jel tako rekao Muhammed s.a.v.? Jeste. Fa inna Allahe huwa dahr. Nema onda nikakve sumnje. Allah subhanahu wa ta'ala za sebe rekao da je vrijeme. Oni kažu nije od Allahovih imena. Pa nije od 99 Allahovih imena iz Kur'ana. Ali ovdje se spominje da je to u hadisu. Rekli smo 99 lijepih imena, to je samo iz Kur'ana. A iz hadisa ima još. A plus što se spominju imena koja nikome Allah subhanahu wa ta'ala još nije objavio, nije nikome rekao. Spominje se u hadisu, u dovi. Spominjali smo da je tu dovu Muhammed s.a.v. učio. I spominjali smo da će na sudnjem danu Muhammed s.a.v. kako sam kaže biti poučen, podučen, doći mu objava, znači od Allah subhanahu wa ta'ala kako da ga veliča i tamo. Jedna posebna vrsta veličanja. Što dotad nije znao, što znači nije objavljeno. A spominje se u hadisima, znači i onim imenima kome nisi nikom objavio. Znači ima još Allah subhanahu wa ta'ala imena. Nije samo 99. 99 u Kur'anu. A ovdje uvidli smo da je za sebe rekao, da je za njega, to jeste Muhammed s.a.v. rekao za gospodara, da je on huwa tabib, da je on znači gospodar i ljekar, a iz Kur'ana znači da liječi. Ovdje da je vrijeme, za sebe kaže Allah subhanahu wa ta'ala u hadisu kudsi, da je vrijeme. Muhammed s.a.v. isto kaže, nemojte huliti vrijeme, Allah je vrijeme. U redu. To je Allaha odredba, to vrijeme. Ali rekli smo isto en nur. Allah je svjetlo. Pa onda ima svjetlo i lampe. I svjetlo kad se zapali neki predmet. I šibica. I svjetlo i bljesak, munje, groma i tako dalje. Ko je rekao da je svako svjetlo isto? Ima svjetlo sunca. Sve znači Allah subhanahu wa ta'ala dao da se desi. Sve Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Ali kad od sebi govori gospodar da je svjetlo nebesa i zemlje, to je drugo svjetlo. Nego svjetlo Allahovih stvorenja. Kad Allah subhanahu wa ta'ala za sebe kaže da ima ruku, to nije ko naša ruka. Mi znamo riječ, potvrđujemo ruka. Kad Allah subhanahu wa ta'ala za sebe kaže da je lice, mi ne kažemo da je to ko lice nekih stvorenja. Ne, mi kažemo baš da to nije ko lice nekih stvorenja, ali mu ništa nije slično. Ali ako nema lice, nema potkoljenicu, nema ruka, ako nema ništa, kako ćeš vidjeti gospodara svoga? Nemoj da vas brkaju riječi. Kako evo nas ne brkaju, kako ne brkaju mene, kako nikad ja nisam dobio mentalnu sliku gospodara kad sam čitao ajete, hadise i tako dalje. Tako nisi ni ti. Spominje se, znači, nemojte huliti vrijeme, jer Allah je vrijeme. Fa inna Allahe huwa dahr. Tako je rekao Muhammed s.a.v. A jedna kuranska sura je nazvana Edehr ili Suretul Insan. Ima, znači, sura imaju i više imena. Kroz objavu znam. Onda isto tako suretu Nur, Allah za sebe subhanahu wa ta'ala kaže da je svjetlo nebesa i zemlje. Allah za sebe tako kaže. A ima li svjetlo, ima li mjesec svoje svjetlo? Nema, ali reflektuje. Spominje li se tako, spominje se svjetlost. Ima li sunce svjetlo i ove zvijezde, sve i sunce i zvijezda? Imaju svoju svjetlost. Hemijske reakcije pa svjetle vidimo i da sijaju. To znamo iz Kur'ana isto da sijaju da svijetle. Prema tome razne vrste svjetlosti, razne vrste vremena. Ko ti je rekao da je to kazaljka? Ko ti je rekao da je to sat? Kad Allah subhanahu wa ta'ala za sebe kaže da je vrijeme. Onda kažu nije to Allaho ime, nije ovako onako. Ono što je došlo tek se potvrđuje. Kako to neke stvari ako ne znamo? Pa onda potvrdi objavu, to je tako došlo, u to vjerujem. Pitaću učeno ako ne znam. I to je jednostavno da shvatite. Dalje, sljedeći hadis od Ebu Hurera. Opet, zabilježio i Hakim. Kaže ovako. Svevišnji Allah kaže, tražio sam od roba svoga pozajmicu, ali mi nije dao. Vrijeđa me, rob moj govoreći, ružno vrijeme, a ja sam vrijeme. Evo opet, znači, vo ene dehr. Tako je rekao gospodar svjetova za sebe. Isto ga smo vidli da ima komentar, objašnjenje, gdje sam Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je u mojoj ruci odredba, znači Allah subhanahu wa ta'ala ima ruku i određuje sve i kaže smjenjujem noć i dan. Pa je to od osobina toga, od opisa toga šta znači da je Allah subhanahu wa ta'ala vrijeme. Spomenuto je tu u hadisu šta znači, između ostalog. Eto komentar, zabilježio hadis Buhari i Muslim, ovaj bilježi Hakim. Zehebi se složio s njim da je autentičan ovaj hadis. Što se tiče ko će Allahu pozajmiti, to spominje u Kur'anu, to je takav arapski jezik, ko će Allahu pozajmiti, znači pozajmljuje
pomaže Allah u vjeru. Isto tako u Kur'anu kad spominje ko će pomoći Allah. Ili ako pomognete Allah, Allah će pomoći vas. To se odnosi, to zna svak iz arapskog jezika, to je poznato takve stvari. Nemoj da vas to zbuni. Isto tako kad se spominje množina, nama. Znači množina, to znamo i u našem jeziku. To znamo u bosanskom, bošnjačkom jeziku, to znamo. Hoćete li vi? Kad nekoga respektuješ, kažeš mu hoćete li vi, ne kažeš mu hoćeš li ti. To je poznato i u njemačkom jeziku zi sa veliko s. Nije nikakav to problem, to ima u mnogim jezicima. Pogotovo tamo što govore ovi semitski jezici, takozvani, možemo o tome pričati da li uopšte postoji, ili bi uopšte sem, od njega dolaze semitski jezici, to znači iz Biblije uzeto. Tamo svi jezici to imaju. Navodio sam kad sam govorio u Bibliji, spominje se Elohim, kaže bogovi su stvorili nebesa i zemlju, množina. I tako dalje. Biblija im govori, kaže, vi ste bogovi. Pa kaže, ne znači to, ima označenje bogovi, vi ste kao Božji ljudi, spominjali smo hadise, imamo mi za to. Ehlullah, znači Božji ljudi, govorili sam kako ehl znači više stvari, ljudi, porodica, nekad znači i žena i narod i tako dalje. Pa vi ste oni najbliži Bogu, pa rečeno i vi ste bogovi. Pa oni nisu posumnjali, nisu rekli, vidi stvar, smo mi sad gospodari, sad smo mi svi stvoritelji bogovi. Pa su oni shvatili to. I onda hoće da te zbuni krsto neki ili žido ti kaže kako sad ovo. Pa kako u vašoj knjizi stoji u psalmama tamo da im je Bog rekao vi ste svi bogovi. Pa niko nije pomislio da je Bog. Pa stoji da je Satana Bog dunjaluka. Tako stoji u Bibliji. Pa nisu posumnjali. Kaže, ma nije to. Ne znači to da je on stvarno Bog, nego da ima vlast. Pa tako isto i njima kad je rečeno. Pa kad je to da imamo mi vlast, da smo mi upućeni, da smo mi od Božji ljudi. Da smo mi najbliži Bogu radi naših dobrih djela i tako dalje. Pa tako isto množina, isto u njihovoj knjizi, nemoj dozvoljati nabaci množinu, da te zbuni preko množine, jer je to za respekt. Onda, što se tiče osobina i svojstava, to što stoji, stoji. Nemoj da čovjek udi vrijeme, a kiša, vjetar, ovako, onako, nemoj. Mi nismo rekli Allah je kiša, Allah je vjetar. Nemoj to da neko pomisli. Nismo rekli sad, to je ono kazaljka. Nismo rekli vrijeme, ima raznih vrsta vremena, ko što se spominje, znači. Dalje, sljedeći hadis od Ubej ibn Kaba radijallahu anhu, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nemojte grditi vjetar, kad zapuše, zamolite Allah, Allahu molimo te da ovaj vjetar bude dobro, kao za dobro koje u sebi nosi i za dobro s kojim je poslan. A zašto tebe tražimo protiv zla ovog vjetra i protiv zla koje on u sebi nosi i s kojim je poslan. Znači ovaj hadis je bližio Tirmizi. I ovih stvari imamo više, jeli, hadisa na pome pitanju. Ovo je vrlo jednostavno, znači, shvatiti i objasniti. Mi spominjemo judovi, va'udhu bike mink, tražimo zaštitu tebi od tebe. Znači, tražimo od Allah subhanahu wa ta'ala da nas zaštiti doslovno od njega. Kako? Pa Allah subhanahu wa ta'ala je dao ovaj vjetar. Allah zna gdje će on ići, šta će učiniti taj vjetar. Hoće li strušiti neku kuću tamo kafiru ili će muslimanu. I opet, Allah odredba i opet, treba vjernik evo da moli, kaže, za vjetar. Znači da ne grdi, da ne psuje, jer sve što se dešava, to je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Jer Allah određuje šta će biti u vremenu i u prostoru i tako dalje. Prema tome to se ne grdi. To se mora desiti. Vjetar je potreban drugim nekim stvorenjima. Kiša i tako dalje. Ako si ti pošao na pecanje ribe i tebi smeta vjetar i kiša, ima druga stvorenja kojima to ne smeta, kojima treba. Da se ne smije to grditi, da se ne smije to psovat, to znamo, jel, iz hadisa. I kaže, molite Allah subhanahu wa ta'ala da ovaj vjetar bude dobro. Allah subhanahu wa ta'ala zna što ga je poslao. Ali opet traži zaštu od Allah subhanahu wa ta'ala, od Allah i odredbi. Nek pogodi druge ljude ako treba ili neke životinje, možda i da ih kazni. Nekome treba i blagodat, ali da tebe zaobiđe. I ono ako uči tu dobu. A molimo Allah subhanahu wa ta'ala za dobro. Jer znamo da nosi neko dobro. Treba da se da opraše, ne budu biljke i tako dalje, da bude plodova. I tako isto se zašta traži od zla. Da ne bude kazna taj vjetar, nego da bude berek, to ovdje konkretno. I to isto jednostavno shvati. Ovaj govori isto hadis što kaže ko će Allah subhanahu wa ta'ala dati pozajmicu. Spominje se u Kur'anu isto. Men yukridu Allahe kardan hasana. Ko će? Pa su ovi neki kafir rekli Allah je siromašan. Zato to spominje u Kur'anu suri Al-Imran. Rekli su ovi čifuti neki Allah je siromašan, mi smo bogati. Allah subhanahu wa ta'ala zna šta su rekli, šta će desiti. Zapisano je to, zato će odgovarati džehennemom, će biti kažnjen na sudnjem danu. Njima to kao eto, kako da mi pozajmimo. Pa pretvaraju se da ne razumiju jezik. Tako je duh arapskog jezika.
Jer kad samo razmisliš, kaže, pomozi mi da ti pomognem. Šta imaš? Kaže, pomozi mi da ti pomognem. Šta mu imaš pomagat, nek ti pomogli odmah. Da moraš išta učiniti, krenuo bi sebe odmah da pomogneš. A ne, da njemu pomogne pa da mi pomogne. Ne, znači, traži se nešto, ima uslov pomoći. Kad hoće da ti Allah subhanahu wa ta'ala pomogne, te nagradi za sadaku, onda da ime Allah sadaku, pozajmi ljudima. Pomozi vjeru. Džihadom, borbom, spominje se u suri Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači po pitanju borbe. Pomozi vjeru borbom, jezikom, perom, govorom, tijelom i metkom. Pa onda očekuj nagradu. Kad pomažeš, onda u tome dobiješ pomoć. Kad odeš da se boriš, onda u borbi dobijaš pomoć. Ako se ne boriš, sjediš kući, ne možeš dobiti pomoć za borbu kad se ne boriš. To je jednostavno shvatiti. Ali ko neće da shvati, nije briga. Nije nas briga uopšte. Koga Allah voli, uputi ga, da mu islam. Koga Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, nemam upute i gotovo. Pokušaš jednom da kažeš, ako nije shvatio čovjek, ponoviš ponovo treći put, samo staneš. Što se tiče muslimana, ostavi ga. Ne može da shvati, a što se tiče ovih kafira, ne osvojaš đavo tamo, samo rukama, blokiraj, gotovo. Jer sad ti svađat da objašnjavaš ljudima. Kao da je to naš zadatak, da mi trošimo sebe i energiju i sve, da mi svisnemo red toga. Muhammed s.a.v. mu je to isto rečeno u Kur'an. Znači ti svisnu, znači ti za njima da, znači, da toliko tuguješ da uništiš sebe. Što oni neće da vjeruju. To znamo iz Kur'ana, tako i mi isto. Jest to briga i sve je to bilo tako, ali kad smo pročitali ajete, kad smo vidjeli, nije to tako. Ko smo mi zamisli? U početku jest, to je čisto srce, to je dobro, ljudi se brinu, pričaju s porodicom, s rodbinom, s bližim komšijama, s daljim, sa ovim, sa onim, sa svim ljudima. Ali neće ljudi, neće. Nije naša dužnost da mi nasilo ih uvodimo vjeru, spominje se u Kur'anu. Hem nema prisile, hem nema ni prisilnog govora. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jedan dio hadisa, a bitan za ovu tematiku, kaže, obećavam, znači, kuću u sredini dženeta, onome ko odustane od diskusije, makar bio u pravu. Pa to je to. Zaustavite neki kafte, pita nešto, vjer ti mu kaš. On kaže, ali nije tako da se svađa, ti samo staneš. Samo se okreneš i odeš. Nema diskusije, nema će pitlačaja, nema potrebe mi za to. Nek ti u džehennem. Nije mi ga žao što je oholi pogani pokvarni kafir. Zna Allah ko treba da povjeruje ko je pravi čovjek. Ko valja od ljudi i ko valja od žena. Dalje sljedeći hadis od Burejda radijallahu anhu. Kada bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odredio neke četiri izvidnice, oporučio bi im i rekao, kad opkoliš neku tvrđavu i oni htjednu da im presudiš po Allahovom sudu, nemoj to činiti, već im presudi od sebe, jer ne znaš hoćeš li gleda njih ispravno postupiti pogodivši Allahov sud. Ovo znači poznat hadis, ima više rivajeta, ovo je zabilježio Muslim i Tirmizi i Ahmed i Ebu Ubejd i tako dalje. A dio je i dužega hadisa što znamo o tom. Znamo, jer već sam i prije tumačio, tako ću ovdje nešto spomenuti ko nije pratio tamo komentar Sujutijeve zbirke hadisa Džamiju Sagir. Ovdje znači, normalno da se sudi po Allahovom zakonu, nego ovdje kad čovjek dava garanciju, ima znači rivajte koji još više objašnjaju, kad čovjek dava garanciju, dok još nije bila upotpunjena vjera, stalno se objavljaju znači ajti, hadisi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori. Pa tada taj čovjek musliman kaže, dolazi i kaže, presudim od sebe. Znači to koliko imao znanja, presudim od sebe. I da im ne kaže, znači, ovo vam Allah ovako sudi. Nego, jest, Allahov je sud ono koliko znamo. Možda će nešto biti promijenjeno. Možda je u međuvremenu objavljeno nešto. Kad ovi ljudi traže, da im, hajde, dobro, to prihvatamo, presudna po pravdi, ovo ono. E o tome se radi. A normalno da je suđenje po Allahovom zakonu. To se razumije kad se pročitaju hadisi po ome pitanje, ima, kao što kaže, rivajt koji je duži, koji objašnjava. Nego, upravo objašnjava to hadis, kaže, jel ne znaš hoćeš li po pitanju njih ispravno postupiti? Hoćeš li pogoditi? Kasnije, kad je vjera upotpunjena, kad se zna svaki jaj, svaki hadis, kad su ljudi izježbani, kad su decenijama se vježbali da budu kadije sudije, da znaju tačno presud, da znaju već presude Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da znaju kako su, na čemu su se složili ashabi po pitanju tih presuda. Nije problem presud, tada se i govori, ovako vam je, ja ću vam reći kako je Allah htio. To se govori jer završena objava je završena. U to vrijeme, kao što kažem, da ne bi bilo nepravde i onim tamo ljudima. Zamislite kafirima da ne bi bilo nepravde, to je jedna stvar. Pa da kaže, ne, ja ću ti ovako presud, pa ćemo vidjeti. Za sad je ovako, što znamo što je objavljeno. E, vidit ćemo sad šta je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, šta je objavljeno. Jeli, dok ne bude upotpunjena vjera. To su znali muslimani.